Mi smo se danas ovdje okupili da izaberemo predsjednika gradskog odbora Nezavisne bosansko-hercegovačke liste i sekretara. Ovdje su prisutni predstavnici skoro iz svih mjesnih odbora. Kao što znate, u Tuzli postoji 40 mjesnih zajednica, mi već imamo preko 30 mjesnih zajednica formirane mjesne odbore. Meni je posebno čast što je danas ovdje s nama predsjednik Nezavisne bosansko-hercegovačke liste, gospodin Ibrahim Hadžbajarić. Kao što vam je poznato, on je načelnik općine Stari grad i zvanično proglašen za jedne od najboljih načelnika jugoistočne Evrope. Ovdje su i 3 potpredsjednika, načelnik Goražda gospodin Muhamed Ramović, načelnik Kalesije Sead Džafić i potpredsjednik stranke Hamdija Numanović. Znači, mi smo danas ovdje se dogovorili da se počnemo već pripremati za naredne izbore. Do kraja godine imat ćemo gotovu listu i mišljenje je da je ovo projekat koji ima veliku šansu, da je zaista vrijeme da ovi koji su na vlasti, evo vi ste svjedoci kako se formira vlast, kako se kupuju poslanici, kako se kradu glasovi i sve ostalo. To mora stati, moraju doći ljudi sposobni koji su se dokazali i konačno narodu, u nas je narod preplašen, dovesti ljude koji su se i dokazali i pokazali hrabrost da ovi koji ne žele da mi uđemo u Evropsku uniju, njima savršeno odgovara plate državnih poslanika su od 7.000 kantonalnih i federalnih. Stranke dobivaju mnogo novaca iz budžeta. Ako znate da preko skoro 300 miliona su do sada dobili od posle rata, tako da je to zaista vrijeme da građani na sljedećim izborima izaberu prave ljudi. Ova nezavisno bosansko-hercegovačka lista je formirana od nezavisnih načelnika, osim Fuada Kasmovića, znači svi su tu, imamo dobru ekipu i ja se nadam dobrom uspjehu na narednim izborima. Mi smo 30. septembra, još možemo reći slobodno, prije davne 2017. godine u Unitiku osnivačka skupština Nezavisne bosanske liste od 8 nezavisnih načelnika koji su na lokalnim izborima pobjedili napravili Nezavisnu bosansku listu. Iz te Nezavisne bosanske liste kasnije su proizašle i određene političke partije koje nose prefiks te Nezavisni blok, ne znam već koje nisu, koje su dakle učestvovale na izborima 2018. godine. Nezavisna bosanska lista je uzela učešće u kantonima Goraždanskom, BPK kantonu, Tuzlanskom, Sarajevskom, Unsko-Sanskom, ZDO kantonu. Čak smo imali i čovjeka koji je bio kandidovan za predsjednika Republike Srpske, odnosno potpredsjednika ispred reda bošnjačkog naroda, tako da smo sa tog aspekta bili zastupljeni na kompletnom nivou Bosne i Hercegovine. U kantonima Unsko-Sanskom, zatim Sarajevskom i Goraždanskom kantonu ušli smo u vlast kada su u pitanju skupštine kantona sa 3-2-2 dakle zastupnika, Goraždanski, Sarajevski i Unsko-Sanski. Nažalost, ovdje u Tuzlanskom nismo polučili uspjet da uđemo u kanton i pa boga mi ni u federaciju i sa državnog nivoa, ali evo, upravo iz razloga što nismo stigli, jednostavno nismo, a najveći problem su normalno bile financije, to je uvijek najveći problem, nismo mogli jednostavno dovoljno razviti infrastrukturu Nezavisne bosanske liste kada je u pitanju recimo Tuzlanski kanton, Unsko-Sanski kanton, sve to iziskuje ogromne materijalne troškove i upravo iz tih razloga, evo večera smo se ovdje okupili gdje je gospodin Edin Kadić imenovan za predsjednika gradskog odbora Tuzle ispred Nezavisne bosanske liste, koji će sada, imamo dakle glavu, a nadam se da ćemo uskoro nastaviti i sa tijelom i sa repom što se tiče same političke partije, ove političke opcije, koja ja po mom mišljenju jednostavno nema druge alternative izuzev Nezavisne bosanske liste koja okuplja sve narode i sve nacije i nacionalnosti kada je u pitanju Bosna i Hercegovina, jer mi nismo podijeljeni kao stranka na kantone. Naša stranka je dakle još 30. septembra 2017. kada se održala osnivačka skupština, podijelili smo na 6 regija. A u okviru tih regija nalaze se gradski i opštinski odbori, bez obzira da li oni pripadaju jednom ili drugom entitetu.